Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo organizovao je dodelu ugovora po dva konkursa. Potpisani su ugovori sa korisnicima koji su dobili sredstva za sufinansiranje investicija za preradu voća i povrća, uključujući i pečurke, kao i sa korisnicima koji su dobili podsticaje za nabavku opreme za proizvodnju piva u Vojvodini u ovoj godini. Sa prerađivačima voća i povrća potpisano je 6 ugovora, za što je opredeljeno nešto više od 10 miliona dinara, dok su sa proizvođačima piva potpisana 4 ugovora u iznosu od 4,3 miliona dinara. Ugovore je uručila pomoćnica pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Dragica Ilić, koja je istakla da resorni sekretarijat na ovaj način nastoji da podrži individualne proizvođače. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije apeluje na vozače traktora i drugih radnih mašina da se dosledno pridržavaju svih saobraćajnih propisa i time sačuvaju svoj život. Uprava saobraćajne policije ističe da je od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo 5 vozača traktora i jedan putnik u traktorskoj prikolici, a na šumskim putevima i njivama poginulo je 9 osoba. MUP poziva vozače ovih vozila da poštuju mere bezbednosti, da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola, da sa obradivih površina i zemljanih puteva na kolovoz ne iznose blato, da redovno obavljaju tehničke preglede, da im svetlosno-signalni uređaji budu ispravni i da koriste žuto-rotaciono svetlo u uslovima smanjene vidljivosti i noću. Turistička organizacija opštine Inđija dobitnik je još jedne nagrade za turistički kompleks Keltsko selo. Ovoga puta je to međunarodna nagrada za kreativnu destinaciju na konkursu koji se organizuje u Sloveniji. Turistička organizacija je od strane organizatora dobila zvanično obaveštenje da je Keltsko selo ocenjeno najvišim ocenama i odabrano za jednog od dobitnika navedene nagrade. Također, kompleks je nominovan i za Grand Prix nagradu u jednoj od kategorija, a dobitnici će biti naknadno proglašeni. Prezentacija projekta i svečana dodela nagrada bit će održana 6. oktobra u Ljubljani. Kako su saopštili iz javnog preduzeća Putevi Srbije, radovi na deonici puta Inđija Stara Pazova produženi su do 8. avgusta zbog dodatnih radova na nadvožnjaku. Alternativni putni pravac je državni put drugoga reda Inđija Putinci Stara Pazova ili Inđija Golubinci Stara Pazova. Radovi su obeleženi adekvatnom signalizacijom. U toku su radovi na izgradnji priključka na kanalizacionu mrežu Doma kulture u Beški, koje izvodi javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Inđija. Radovi na priključenju Doma kulture podrazumevaju iskop trase, uklanjanje betonskih površina duž trase, priključka, polaganje kanalizacionih cevi i vraćanje terena u prvobitno stanje.